Izložba slika Koviljke Mičić iz Bjeljine obuhvata preko 70 radova nastalih u posljednje 3 godine autorkinog rada. Svoj umjetnički izraz u vidu portreta predstavila je uljem na platnu. Otprilike 3 godine rada je tu predstavljeno, 71 slika, zapravo 69 je mojih, od čega su dvije moga sina koji radi grafiku. Ja uglavnom ulje na platnu. Iako se slikarstvom bavi tokom posljednjih 5 godina, tek sada se odlučila da svojim sugrađanima predstavi sve ono što je uradila do sada. Pa slikarstvo zadnjih par godina, nekih 5 godina sa uljanim bojama, inače cijeli život crtam, slikam, bojim, farbam. Tek sada ste se osvijelili da izložite? Tek sad sam, eto, osjetila da sam spremna i da imam što da kažem i da pokažem. Slike su različite, a nastajale su u različitim fazama u zavisnosti od njenog raspoloženja. Zavisi od raspoloženja, zavisi od šta sam pročitala pa to pretvorila u sliku, šta zavisi od... Portreti, pejzaž, uglavnom, da. Iako ovo njena prva samostalna izložba, prošle godine učestvovala je na Bjeljinskom bijenalu gdje je osvojila 3. mjesto.